U svečanoj sali Kulturnog centra u Rumi sinoć je održana izborna skupština opštinskog odbora Nove Srbije, na kojoj je za predsjednika izabran Brane Knežević. Novi potpredsjednici su Petar Mitrović i Branislav Reparski, a sekretar Aleksandra Vuković. Naš plan je humanitaran, da pokušamo da animiramo ljude, da svi koji su neodlučni, da se odluče da nađe svoje pravi put, u stvari da nama pomognu, da pomognemo onima kojima pomoć potrebna. Što se tiče opštinskog odbora, hoćemo da nastavimo dalje, pravit ćemo dalje mesne odbore, kako se ko bude prijavljivao, kako budemo nalazili članstvo i pokušat ćemo da izgradimo stranku da bude prava. Izbornoj skupštini je prisustvovao i član izvršnog odbora ove stranke Miroslav Jovanović iz Stare Pazove. Intenzivno se vode aktivnosti na formiranju mesnih odbora na teritoriji opštine, odnosno i na teritoriji čitavog Srema. Znači, kampanja već polako se zahuktava, jesen će biti vruća, znači spremamo infrastrukturu, formiramo svuda mesne odbore po svim izbornim jedinicama, po selima, znači svaka izborna jedinica će biti pokrivena da bi sa koalicijnim partnerima postigli što bolji rezultat. Uskoro se očekuje da će izborne skupštine opštinskih odbora Nove Srbije biti održane i u Sremskoj Mitrovici i u opštini Pećinci.